Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić govorio za TV vijesti. Vučić je naveo da ga optužuju sa dva različita politička pola u Crnoj Gori i da to ukazuje da jedno ne može biti istina, a da on poštuje nezavisnost Crne Gore, te da smatra da što je Crna Gora jača, bit će i Srbija jača. U vreme kada sam bio u opoziciji, uložili su 100 miliona eura protiv mene. Kupili su televizije i novine. Pokušao je Vučić da objasni građanima Crne Gore, ali mu voditelj nije dao da objasni i prekinuo ga je nepristojno.